Po pitanju evropskog puta Bosne i Hercegovine, međutim, predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović opet je optimističan. Čović očekuje i da NATO do kraja godine aktivira akcioni plan za članstvo BiH u alijansu. Nakon današnje sjednice predsjedništva najavio je i skoro knjiženje još dvije vojne lokacije. I dok član predsjedništva iz Republike Srpske Mladen Ivanić o ovoj temi ćuti, predsjednik Srpske Milorad Dodik smatra da o svemu treba da se izjasni i Narodna skupština. Iako dugo očekivana sjednica predsjedništva BiH nije, bar ne javno, iznjedrila jasan stav tri člana o knjiženju vojne imovine na institucije BiH, Dragan Čović kratko je najavio da takva sudbina uskoro čeka samo objekte u Travniku i Novom Travniku u Federaciji BiH. Nije isključio mogućnost ni treće lokacije, ne otkrivajući koja je u opticaju, no i dvije spomenute smatra bit će dovoljne da na Ministarskom savjetu NATO alijansa aktivira MAP program za BiH. Ja sam danas skoro siguran da smo mi stvorili ambijent, bez obzira na to što mi pričamo unutar same Bosne i Hercegovine protiv sebe, da ćemo do kraja godine imati aktiviran akcijski plan za članstvo NATO saveza, odnosno MAP. Čovićev kolega iz predsjedništva Mladen Ivanić i nakon današnje sjednice izbjegao je priliku da o eventualnom aktiviranju MAP-a i NATO perspektivama BiH javno progovori. Zauzet je, kažu, u kabinetu raznim sastancima. Ivanićevo izbjegavanje medija i svih prethodnih dana još od odluke Ustavnog suda BiH o velikom žepu razljutilo je institucije srpske. Ne može se volja srpskog naroda prepustiti političkim odlukama sarajevskih sudova, jasan je predsjednik Republike. Poručuje da, s obzirom da se NATO već upetljao u unutrašnja pitanja u BiH, potrebno je dati mu odgovor. Šta mislimo o tom savezu? Taj odgovor treba da bude usaglašen u Narodnoj skupštini, rekao je Dodik. Opšte raspoloženje je naravno nije u korist NATO-a, imajući u vidu prošlost, a imajući u vidu i današnje vrijeme u kome NATO ignoriše stavove Republike Srpske, postiče sudove da rješavaju korist politika koju on hoće, da bi te politike pozdravili i samo jednog dana bez pitanja Republike Srpske bilo koga ovdje proglasili da je Bosna u NATO. Zato je važno da parlament Republike Srpske odredi se prema tome. I analitičari podsjećaju ne samo na antidejtonske odluke sarajevske sudske vlasti, jer je imovina vlasništvo entiteta, već i na, kako kažu, političko lice vojne organizacije kakva je NATO. Ako mi iz Republike Srpske u tom licu vidimo lik Bakra Izetbegovića, onda kako da budemo za NATO? A upravo NATO to je ispoljio kada je podržao nelegitimnu odluku Ustavnog suda BiH o knjiženju vojne imovine na Bosnu i Hercegovinu. Čije interese zastupa NATO savez, još dugo će se očigledno koplja u BiH ukrštati. Čije je zastupao u ratnoj i poratnoj prošlosti, Srbiju u Srpskoj čini se nemaju dilemu. Bio je baždaren protiv Vojske Republike Srpske, osiromašenim uranijumom, zasipao je tada i srpsku vojsku i narod i teritoriju. I sve do sada nije ništa uradio taj savez da bi posljedice svog ratnog nedjela sanirao ili bar kontaminaciju na bombardovanim područjima ublažio, a oboljelima pomoć pružio. Zašto je onda teško shvatiti da NATO nije Srbima u prioritetu?